بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ja neću duljit, vjerovatno sam jedan ders od uvaženog šeha rahimahullah je bolji pokazatelj onoga što je bio. Reći ćemo samo ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji je vjerodostojan: al ulama warathatul anbiya, da su učenjaci nasljednici Allahovih poslanika ili vjerovjesnika. Svaki onaj koji je izašao, braćo moja draga, da traži znanje, on je sklopio ugovor sa Allahom te bareke ve taala. Ja sam to spominjao dosta puta i opet ću spomenut, nadajući se da će ove riječi doći do onoga koji je gafil, koji je zaboravio na to i koji se prema tome ponaša nekorektno. Svaki onaj koji je izašao da traži Allahovu dželešanuhu riječ, da traži tumačenje Allahove dželešanuhu knjige, da traži riječi Allahova Rasula sallallahu alaihi wa sallam, da spozna bogatstvo arapskog jezika, ta je, braćo moja draga, sa svojim izlaskom uzeo ugovor sa Allahom te bareke ve taala da će govoriti istinu. Rekli su ljudi da je govor islamskog učenjaka zekat na njegovo znanje. Wallahi, to je greška. Našao sam da su islamski učenjaci rekli zekat na znanje jeste praktikovanje naučenog, a ima li veće prakse od onoga kada naučiš da to sprovodiš. I rekli su naši predvodnici u prošlome vremenu komunizma da su mnogi živjeli od islama, a malo ih je bilo koji su živjeli za islam. Nažalost, braćo moja draga, rat nas nije opametio i nije se popravilo stanje kad se moglo popraviti, kada su mogli vodilne institucije islamskih zajednica u Bosni da stanje izmijeni i poprave, da okite zemlju sunnetom Allahova Rasula sallallahu alaihi wa sallame, to nisu učinili. Ali kad pogledaš u statute, kažu naši statuti su puni Kur'ana i sunneta. Pa zbog čega niste okitili ovu državu sunnetom Allahova Rasula sallallahu alaihi wa sallam? Zbog čega ga niste oživili nakon što je postao mrtav? Jer kaže Abdullah ibn Abbas, kako bilježi imam u Tabarani u svome dijelu u Kebiru, i kaže između ostaloga da svake godine ljudi uvedu jednu novotariju, a kada uvedu novotariju usmrte, kaže doslovno usmrte sunnet, pa se kaže ubije sunnet, a oživi se novotarija. Kaže Hafid Haythamiju u Zelaidu, kaže rijaluhu mawthuqun, njegovi prenosioci jesu vjerodostojni prenosioci. Ja vas pitam, draga moja braćo, ako za ikoga možemo reći da je bio muđahidu li ahli al-bid'i, to je šejh Jusuf rahimehullah, istinski muđahid protiv bid'ata i one koji su to praktikovali. I svaki onaj koji je slušao njegove riječi, wallahi, nikad ga vidio nisam, nikad moja ruka nije stisla njegovu ruku, ali ono što sam čuo i nikad dersa čitavog saslušao nisam, samo par riječi su bile dovoljne da vidim da je to čovjek od ilma i da je to čovjek koji poziva Allahu te bareke ve taala i čovjek koji poziva sunnetu njegova Rasula sallallahu alaihi wa sallam, i onaj koji je svoj ugovor i onaj koji je zavjet dat Allahu te bareke ve taala prenosio, ne bili ostali za njega mirasa. Allahu poslanik alejhi salatu wassalam ostavio miras ovome ummetu i ostavio miras posebno učenjacima i onim koji nosije titule, da će ljudima tumačiti znanje i da će govoriti ono što su naučili. Nažalost, moja draga braćo, nakon što je oživljavanje sunneta doživjelo stagnaciju u našoj zemlji, došli su nazad oni studenti koji su okačili sticanje znanja i na neki način zapečatili ono što su učili i ono što su sjedili kod šehova u najčasnijem mjestu, u mjestu ili u mesčidu Allahova Rasula sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: od moje sobe do moga mimbera jeste rauda min rijadi dženne. Kaže, od moje sobe ove, odnosno od sobe Aiše, do njegova mimbera jeste, kaže, bašća od dženecke bašći. Svi oni studenti koji su tamo bili su sjedili u toj bašći, sjedili su u bašći dženneta, sjedili su na mjestima po kojim je sjedio Allahov Resul sallallahu alaihi wa sallam, gledali su njegov miraz, otvarali su čitabe. Međutim, braćo, došlo je do odstupanja od onoga što se naučilo. I kad se pojavi neko koji poziva Allahu te bareke ve taala i njegove knjizi i oživljavanje sunneta Allahova Rasula, dolaze loši opisi, dolaze prozivke i dolazi, braćo moja draga, da se baš isti naši tedaji od njihar distanciraju i kažu pretjeraju i kažu nisu kako treba, ne gledaju maslahu ummeta. A ja vas pitam, da li znate šta je to maslaha? Da li znate kako učenjaci u sula govore o maslahi ili pravilu na kojem se ummet razišao, gdje ga jedni smatraju hudžetom, a kažu drugi da nije hudže, masalha mursal ili maslahatul mursala. Jedni učenjaci kažu da je hudže da se može uzeti nekada za hudže i dokazu
tešri'i islamiji. A jedni kaže da ne može poslužiti kao hudže. Dakle, čak ako se raziđemo na tome, pa kako možemo onda da uzmemo kao sveto pravilo? Na kraju krajeva kad uzimaju maslahu ili korist za ummet, kažu da to dolazi u daruri i onda kada se pojavi hađa i potreba za tim. Pa kako možemo odbaciti Allahove tebareke wa ta'ala zabrane u miješanju šerijat koji nije Allah tebareke objavio, a zatim govoriti o maslahi? Nikako, braćo. Stoga kažem da je naš brat šejh rahimahullah bio zaista od islamskih učenjaka ove zemlje, bez ikakve sumnje. Ja sam rekao da će, ako dovedete jednog orientalistu iz Beograda i budete mu pustili ono što je on rekao, sigurno to potvrditi. Zatim molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprostim i meni i vama, a isto tako molim ga iz dubine srca da oprosti našem šejhu i molim ga subhanahu wa ta'ala da dadne bereket u onome što je ostavio iza njega. I znajte dobro, braćo moja draga, ako insan bude od iskrenih robova, da će Allah subhanahu wa ta'ala oživiti njegovo znanje i oživit će njegov miraz, makar se čitav svijet digao protiv njega. I ja sam vam rekao za šejhul Islam ibn Taymiju i nemojte to zaboraviti. Nije ugledao plod svoga rada, nije ugledao plod svoje dave, svojih fetava. Međutim, nakon što je preselio, nakon stoljeća, Allah subhanahu wa ta'ala je oživio ono što je donio i ugledalo se svjetlo dana i umet se okorištava od toga. A isto tako nemojte zaboraviti da takvi odgajaju umet i odgojili su imame koji su vodili umet. I ja sam ubijeđen isto tako da je šejh odgojio određenu generaciju koja će ponijeti ovaj emanet. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da mu oprosti njegove grijehe i da ga uvede u džennetul firdaus. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.